U utorak 8. juna zbog planiranih radova na električnoj mreži, deo naseljenog mesta Novo Miloševo, odnosno sve ulice od centra ovog naseljenog mesta, ka izlazu ka Kikindi, neće imati struje u periodu 9:30 do 11:30, saopštila je Zrenjaninska elektrodistribucija. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi će biti odloženi. Sve potrebne informacije o planiranim isključenjima električne energije možete pratiti putem sajta www.elektrovojvodina.rs.